Dobar dan. Kaj po Njemačku? Evo, ovo je post race intervju. Ja počinjem prvi, znači... Ja kao pravi kavalir počinješ prvi, naravno, kavalir. Da. Evo, završilo je moje natjecanje na Europskom prvenstvu. Čak sam dosta zadovoljan, gledajući kako su rezultati bili i da se djecao s dobrim atletičarima. I mislim da bude sljedeće natjecanje koje god bilo, nadam se, bolje od ovoga, jer rezultat je ok. Ali bitno smo. Čuj, ako sam ja dobro pratio, 12. si u Europi. Tako je, 12. sam u Europi, nije to ipak. Dobro. Gospođice, Đurik, kako bi rekli ovi, ili Đurkik, ili kako god, anyway, Jurčić. Izvolite. Pa nisam ušla u finale zbog jedne stotinke. Ali dobro, sutra finale 200. Idem loviti medalju, pa ću vidjeti što će biti. Kratko i jasno, gospođice Penezić, 13. mjesto u Europi. Zadovoljna sam, iako mislim da mogu biti bolje, nadam se da će biti uglavnom ja sam zadovoljna i to. Ovo je veliko natjecanje, ovo su prave stvari koje vas čekaju u budućnosti, tako da čestitamo svima. I Jurčić. Javit ćemo se malo kasnije. Fantastično. Sve je rečeno, javit ćemo se malo kasnije. Nego kaj? Mladi gospodine. Samo ti daj, kad god. Što moram reći? Hvala lijepo. Što moram reći? Reci da nas voliš. Pa reci da nas sve voliš. Volim vas i... Vrlo je lijepo u Jeruzalemu i tako. Jeruzalemu je jako lijepo i hvala što ste pratili, ako jeste. I navijali i što kaj smo navijali? Što još moram reći? Ok, šalu na stranu, 13.67, legal wind, nije wild nego wind. Prvi put dobar rezultat i dobar vjetar. Na pravom natjecanju, rekao bih. Tako je, zadovoljna sam, ali sam se nadala finalu, iako nisam imala šanse, ali na veze. Ali dobar rezultat. 11. u Europi i ne mogu se žaliti. Šešum. Saša. Posebni pozdrav Šeletu, našem dragom prijatelju. Volim vas. I mi ga isto volimo. I javimo se kasnije.